Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vulin rekao je da je najava predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da će Srpska podnijeti formalni prijedlog za razdruživanje sa Federacijom Bosne i Hercegovine rezultat usvajanja rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Bosna i Hercegovina može da postoji samo ako postoji Republika Srpska, to je Dejtonski sporazum, ne može drugačije. Mi Srbi dajemo sve od sebe da sačuvamo mir, poručio je Vulin. Komentarišući saopštenje američke ambasade u Sarajevu koja najavu o razdruživanju tumači kao kraj Republike Srpske, Vulin je rekao da to upozorenje treba posmatrati s pažnjom, ali i ukazao da je teško objasniti da je Slovenija pokrenula proces mirnog razdruživanja u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, a da drugi konstitutivni narodi te iste države zvani Srbi to ne mogu da urade. On je naveo da je teško objasniti da je sve drugo svetinja osim srpske granice. Srpski svijet mora da bude naš odgovor, mora da bude cjelina. Poštujem to što je Dodik rekao, mirno razdruživanje nije ni oročeno, ni ograničeno. To doživljavam kao pokušaj formulisanja stava osjećaja srpskog naroda u političku platformu, rekao je Vulin za Sputnik. Vulin smatra da je rezolucijom o Srebrenici, koja je izglasana u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, već otvorena Pandorina kutija, navodeći da ne vjeruje da je to bilo slučajno, te da je Njemačka, čije je srednje ime genocid, odlučila da pere sopstvenu biografiju na teret Srba. On je naglasio da je trenutak da Srbija preispita spoljnu politiku i put ka Evropskoj uniji, ističući da Srbija nikada neće priznati Kosovo i da će braniti Republiku Srpsku, kao i da voli Rusiju, dok Zapad od nje traži sve suprotno tome. Vulin je dodao da zapadni stratezi smatraju da su Srbi taj klin u njihovom frontu koji mora biti eliminisan prije nego što dođe do konačnog obračuna sa Rusijom. Što se tiče odnosa sa Rusijom, Vulin je rekao da je beskrajno ponosan što Srbija nije postala dio antiruske histerije u Evropi.